Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu wa salatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tirmidhijeva zbirka hadisa 3949. rivajt od Abdullah ibn Burejde, da je rekao, meni je ispričao Ebu Burejde, rekao. Jednog jutra Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a to se desilo nakon sabahskog namaza, kako ovdje napominju ovi, zovnu Bilala i upita čime si me pretekao u dženetu. Kad god mi je pokazan dženet, u njemu sam ispred sebe čuo tvoje zveckanje. Juče sam u snu vidio kao da sam ušao u dženet, ispred sebe čuo tvoje zveckanje, potom sam stigao do dvorca čiji je četverokutni balkon od zlata. Za koga je ovaj dvorac, upitao sam, rekli su za jednog Arapa. Rekao sam, ja sam Arap, za koga je ovaj dvorac, rekli su za jednog čovjeka iz plemena Kurejš. Rekao sam, ja sam iz plemena Kurejš, za koga je ovaj dvorac, rekli su za jednog iz Muhammedova, sallallahu alaihi wasallam, umeta. Rekao sam, ja sam Muhammed, za koga je ovaj dvorac. Rekli su za Omera, Bilal tad reče, Allahu poslanici, ja nikad nisam proučio ezan, a da nakon toga nisam klanjao dva rekata. Niti sam ikada izgubio abdest i ponovo ga uzeo, a da nisam iz zahvalnosti prema Allahu klanjao dva rekata. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, tim dvoma si to i postigao. Znači, jedan od uzroka ulaska u dženet da obnavljaš abdest i klanjaš dva rekata. Znači, abdest, da stalno budeš pod abdestom, jel? E, ima i drugi blagodati što se tiče ovoga, jel? A vidimo, i svaki put kad je proučio ezan, kaže, a da nakon toga nisam klanjao dva rekata. Ovo je poznato iz suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da posle svakog ezana ima namaz za onoga ako hoće, jel? Pa je bila to praktiko. Izuzetak je samo, znači, ezan za džumu namaz. Tad nema dva rekata, tada se oni ne klanjaju. Onaj koji je došao, znači, prije u mesčed i klanja ona dva tahijatul mesčed rekata, on neće klanjati. Jedino onaj koga je zatekao ezan, znači ulazi kad je ezan, znači kad ezan završi, onda on koji nije još sjeo, taj klanja dva rekata. Što se tiče ovoga događaja, ima dosta hadisa i ovdje sam ih prije spominjao, znači i iz ove zbirke. Tirmidhijeva, a evo, spominju ovdje, znači da prenosi se još i od Džabira, od Muadha, Enesa, Ebu Hurajra, u kojima stoji da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u dženetu vidio, to jeste da je rekao da u dženetu sam vidio dvorac od zlata, za koga je ovaj dvorac, upitao sam, pa mi je rečeno da je za Omera ibn Hataba radijallahu anhu. Kaže, juče sam ušao u dženet, znači juče sam u snu vidio kao da sam ušao u dženet. Ovako je preneseno nekim hadisima. Onda isto od Ibn Abasa da je rekao, snovi vjerovjesnika su objava, znači istiniti snovi, jel? To je dio objave, imamo iz hadisa, po tome pitanju, dosta rivajeta i navode se razni brojevi. Što se tiče komentara, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme mirađa uveden u dženet, da bi mu bile pokazane njegove ljepote, pored toga on je više puta sanjao kao da je u dženetu i da mu se pokazuje određene stvari. A poznate da su snovi vjerovjesnika, kako kaže Ibn Abbas, objava i sve što oni u snu vide, to je sušta istina. Znači, ima viđenje nečega da je sušta istina, ali onda nešto treba i tumačiti. Treba nešto znati, protumačiti. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svakako znao tumačenje snova, jer ono gdje bi govorio, gdje bi to tumačio, onda je to bilo po objavi, normalno. I tumačenje po objavi. A Jusuf alejhi selam, jedan od poslanika, je bio poznat. Potom vidimo ovdje, znači, Ibn Abbas spominje, znači, svi. Znači, on misli da svi poslanici, vjerovjesnici, normalno imamo dokaze iz Kur'ana i za Ibrahim, ali i selam, da je vidio u snu što je vidio, znači, da treba da žrtvuje svoga sina i tako dalje. Pa ima pozadinu Ibn Abbas za to što govori, jel? Za ovo što je rekao da su snovi vjerovjesnika objava. Onda, znači, da je to objava od Allaha, znači, kad im dođe nešto s novima, znači, to je Allah subhanahu wa ta'ala na takav način im da objavu, znači, ima preko, i znači, da vide nešto s novima. I oni načini koji se spominju u Kur'anu i u hadisima koji su prije spomenuti, kao da dođe, znači, Džibril u liku čovjeka, a nekad ga je i vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u njegovome pravome liku Džibrila, onda isto da dođe
Znači on u vidu zvonjave, taj najteži vid objave, i onda je vidimo putem snova, onda ima i najavi da nešto vidi. Znači kad je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u namazu, pričao bi da je vidio nešto što dotad nije vidio, spominju se rivajeti, znači i u vremenu klanjanja onoga namaza, jel, kada je bilo pomračenje sunca. Prema tome ima znači i takvo viđenje, znači najavi da vidi ono što ne vide drugi ljudi. A takve neke stvari čak su vidjeli nevjernici da bude to dokaz protiv njih. Znamo onome primjeru kad Ebu Džehel je htio da naškodi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa se vratio, pa mu kaže ovi njegovi ljudi, šta je bilo, rekao da ćeš raditi tako i tako. Ma kaže, vidio sam neka krila, kaže, neku vatru, neke kanale, ovo ono. Znači, vidi Džehennem, vidi meleke i opet ne povjeruje. A niko od nas, znači, nije vidio ni vatru džehennemsku, ni meleke, opet vjerujemo u postanje toga, vjerujemo onako kako je objavljeno, kako o tome rečeno u Kur'anu i Sunnetu. Vidite koliko je dato tome da povjeruje, da shvati tome Ebu Džehelu. Gdje se spominje ono iz rivajeta da Allah subhanahu wa ta'ala, znači, voli opravdanje, zato i šalje poslanike i da ne kažnjava, znači, za ono gdje nisu ljudi mogli doći, dok učno stiče znanja i tako dalje. Onda je radi mnoge stvari, radi lakomislenosti i manjka, znači, razmišljanja i teškoća da se nešto shvati, isto ljudi, znači, i te neke stvari budu oproštene, Allah najbolje zna i tako dalje. Dalje. Da se upušta čovjek u tumačenje snova i to se danas ne može tumačiti, ne možete niko govoriti tumači snove, zato što tu suviše će grešaka biti, ako nešto se pogodi, bit će suviše grešaka, jer znamo da je Ebu Bekr, radijallahu anhu, koji je najučeniji čovjek bio u umetu i čuo je ajete i hadise direktno od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i najbolji čovjek iz umeta i najbolje je shvatao, pa opet kad je tražio društvo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da protumači san jednog od ashaba koji je rekao šta je sanjao, pa mu je Muhammed sa sebi dao dozvolu, pa je i Ebu Bekr radijallahu anhu nešto pogodio, nešto promašio, što znači, kako je to potvrdio Muhammed sa sebi njemu, jel? Što znači da se ne upuštaju ljudi u to tumačenje snova, to da neko će misliti da će nešto znati protumačiti, kad Ebu Bekr radijallahu anhu nije mogao da pogodi sve, ko je taj danas da će i približno nešto znati. E, i to je na nivou, znači, pogađanja. Nema nikakve tu substance, nema to dokaza. Ne može se to učiti. Da vidim koji su to ajti hadisi, da ti neko kaže, vidi, učiš to i to. Tako se tumači sve. Da vidim tehniku za to. Dalje, opet od Abdullah ibn Burejda, a od Burejda da je rekao, bio je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom vojnom pohodu. Pošto se vrati, priđe mu jedna crna djevojka i reče, Allaho poslaniče, ja sam se zavjetovala da ću, ako te Allah vrati živa i zdrava pred tobom, zasvirati def i zapjevati. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj reče, ako si se zavjetovala, onda sviraj, a inače nemoj. Što se tiče El Mubarek Purija, smatra da su ove riječi dokaz da je def dozvoljeno svirati samo određenim prilikama, kao što su zavjet, svadba, bajramsko veselje i tako dalje. On naglašava da je vrlo ružno to što rade neki šehovi iz Jemena koji def sviraju i zikr. Znači, to su kafiri. Znači, ljudi se šprdaju s vjerom tako uzimajući muzičke instrumente. Što se tiče ovoga defa, nema nikakve sumnje da je to dozvoljeno. Da je to halal, znači, ne od Tirmizije, nego od Buharije pa vamo kroz zbirke. Događaji su poznati. I pogotovo ovaj događaj je poznat da se zavjetovalo što se tiče svadbe i vjenčanja i to, znači, pogotovo to za žene. Znači, to žene da sviraju, vjerovatno, znači, to za muškarce i ne može, Allah najbolje zna, jer da oni čuju, da dopre neki zvuk, nije problem, znači, ovdje, ali to su, znači, radile žene i to je bilo dozvoljeno i u to nema nikakve sumnje. A ovo što se šprdaju ovi sjerov, znači, spominju objavljen tekst ili ajete ili hadise, znači, taj zikr. I uz muziku, ovi šejhovi neki sufijski, to su satane. Znači, to je ismijavanje, izugljivanje s vjerom. Ovi su neki kafri, htjeli da snime Kur'an uz muziku. Pa sad, dokle su došli, ne znam. Jer ne može se miješati. Vidimo da su ovi neki diktatori, ovi taguti radili, ko što je bio onaj Saddam Hussein, onaj terorista, satanista, živo i krepo oko kafir. Čita živo bio mušli kafir. To što mušli kafir govori pred smrt, la ilaha illallah, to ne pomaže, jer on je navodno čitav život bio musliman. Pa kako onda je bio kafir ako je bio musliman čitav život? Kako sad to da mu pomogne? Znači, izgovaranje liječi la ilaha illallah, kad čovjek čini kufr, širk, kad vjeruje kufr, širk, ne pomažu. Ne može biti čovjek polumusliman, nego ako imaš imalo kod sebe kufra i širka, ti si 100% mušrik kafir, nisi nikako musliman. Što se tiče toga ludoga teroriste, taguta, satanista iz Iraka, on je
znači svoju krv dao. Davo je cijedio svoju krv da bi napisali Kur'an sa njegovom krvlju. Znači to je peksino, pogano ispisanje Kur'ana, znači ispisivanje mushafa sa krvlju čovjeka, to ismijavanje s vjerom, to je terorista, satanista. Tako isto ovi što uz muziku uče ajte ili hadise ili zikrove neke, to su poznati šeitani, kafiri, ismijavaju se s vjerom, Allah ih prokleo. Dalje, ova se zavjetovala, hoće tako da uradi, i kaže, ona poče svirati def, ušao Ebu Bekr, ona je svirala, zatim je ušao Ali, ona je svirala, zatim je ušao Osman, a ona je svirala, kad uđe Omer, ona spusti def i sjede na njega. A Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, u istinu se šeitan plaši i tebe, Omere. Ja sam sjedio, ona je svirala, potom je ušao Ebu Bekr, a ona je svirala. Potom je ušao Alija, a ona je svirala, potom je ušao Osman, a ona je i dalje svirala. Kad je ušao, to jeste kad si ušao ti, ona je sklonila def, prestala da svira. Znači vidimo ovi rivajci preneseni i od Omera i od Ajše, ima je po drugim zbirkama, ja sam o tome već govorio. Znači što se tiče defa, za svadba, veselje, ovako neke stvari da žene mogu da udaraju def, to nema nikakve sumnje da je to halal. Oni što kažu, svi su instrumenti zabranjeni, to je zabluda, to je izmišljotina, isto ko što oni govorili, zabranjeno ići na kabure. Ne na kabure, direktno na groblje se penje, to znamo. Ali da nema posjeta kaburova, a radio to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a navodio sam ovdje, znači, brojne te događaje i rivajete za to, i imaju dove koje se uče, gdje ga i pita Ajša radijallahu anha, šta ću reći kad posjetim mezar svoga brata, ili šta ću, ili kad je, šta se uči, znači, poznate dove, zikrovi, znači, što je učio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to što neki tvrde, to su od ove tagutske uleme, oni zabranjivaju hadis, zabranjivaju sunet, a dozvoljavaju ono da se bude kusurija. Ono, kuburijuni kažu kafiri, slažemo se, obožavaci kabura kafiri, ali i kusurijuni, obožavaci dvoraca, i to su kafiri. U onome grobu ima mrtav čovjek, ne može ti taj mrtvac nikako naškoditi. Ali u onome dvorcu ima živi tagut, ima vojsku i policiju, ima tagutsku ulemu, ima za sobom tagutski narod. On ti te kako mogu naškoditi. Dalje, ovome se svakako događa i može govoriti kako žena, zašto Omer, zašto ovi drugi ljudi, zašto osjećali su neku jeli, strogoću, zašto su se više Omera plašili neki i tako dalje, o tome svakako može govoriti. Sljedeći rivajt od Ajše radijallahu anha da je jednom prilikom, dok je Allaho poslanik sallallahu sallam sjedio, začuli smo neku galamu i dječju vrisku. Muhammed sallallahu sallam ustade, kad neka robinja porijeklom iz Etiopije igra, a oko nje djeca. Vidjevši to, on reče, Ajša, dođi da vidiš. Ja priđoh, naslonih bradu na rame Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i nastavi da je gledam između njegova ramena i glave. On mi reče, hajde, jel ti dosta? Jel ti dosta? Nije, odgovorila sam. Kako bih se još jednom uvjerila kako je moje mjesto kod njega. Znači, vidite kako ovo, znači, testiranje ovo, znači, najbolja žena. Znači, majka vjernika i vjernica, znači uzor u vjeri što se tiče žena i ljudi i znanja i razumijevanja vjera Ajša radijallahu anha. Ali šta ona kaže, kako komentariše, kaže, nije rekla sam, znači, kako bi se uvjerila kako je moje mjesto kod njega. Znači, možda sam se ja i uvjerila, ali neka me još, imam ja da gledam ovo, ne samo radi njih, da vidim ja koliko ja mogu kod tebe proći, koliko ja mogu još kod tebe tražiti, gdje je moje mjesto. Jer je mogao reći, hajde tamo, ne gledaj. Ili rekao je, haj vidi ovo i kupi se nazad. Ili kad kaže, hajde, dosta ti, idi. Nego pita, je li ti dosta? Kaže, ne, nije. I to zašto kaže? Kako bi se uvjerila kako je moje mjesto kod njega. Kaže, kad se pojavi Omer i svijet se rasprši. Znači, ovi čim vidi Omer, ovi što se zabavljaju, previše odmah kliznu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem veli, ona reče, gledam u šeitane od džina i ljudi kako pobjegoše od Omera. Znači, ovo ne može niko drugi da vidi. Ljudi, neki što su bili tu od šeitana, možda neki munafici, ovo ono koje je znao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nisu znali neki, recimo, drugi ljudi. To se može, ili mogli su neki drugi muslimani još da znaju. A što se tiče džina, šeitan, znači vidio je to Muhammed sa srna, znači najavi. Nije san, nego najavi, vidi to, jel, što drugi ne mogu da vide. Kao vjerovjesništvo, odnosno, jel, jedna od muđiza. Kaže, kada, to jeste, tad sam se, veli, ona vratila na svoje mjesto. Vidite, znači, kako to, znači, ko ne može da shvati, ko ne može, znači, manje od ovoga da ovako žena hoće da uradi ili da se ovo, znači, mota po glavi ova razmišljanja ko što je bilo kod Ajše radijallahu anha, ne može manje od toga. Ne može bolja žena da bude. Ni približno da ima čovjek na dunjaluku, da shvata, da razumije da je tako odana i da je tako dobra vjernica kao Ajša. To ne može biti. Ali vidi ovo, kad nekada vidim ja, kaže,
rekla sam ne, kaže da bi suvjerila kako je moje mjesto kod njega. Znači to testiranje, to ispitivanje, to, a to je, ovo su sve oni pozitivni znaci ljubomore, ona pozitivna ljubomora. Probudi Sajša kad nema poslanika, sad se vidi da ga traži, da vidim gdje je, pa ono kad je trčala, kad se vratila zadihana bila, baš kad je on otišao kod mezarija, kod kabura da uči dovu. Eto još jedan od dokaza, jel? I tako dalje. Zadihana primijetio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je ona ono diše užurbano ili duboko, pa šta je bilo, pa priznala. Kaže, to je to. To je ta pozitivna ljubomora. Gdje mi je čovjek? Hoću da znam gdje mi je čovjek, a ne ono da se ne brne i tako dalje. Znači ovo su sve stvari, ovome, znači može se stati satima, danima se izvlačiti pouke iz ovoga, to nema sumnje, jel? Dalje sljedeći rivajt od Ibn Omara, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja ću biti prvi od koga će se odvojiti zemlja, potom Ebu Bekr pa Omer, potom će doći oni koji su ukopani u Beki i bit će zajedno sa mnom, potom ću sačekati stanovnike Meke između dva harema da budu okupljeni sa mnom, ovdje kažu i drugih mjesta. Ovo je znači proživljenje, pucanje kabura je proživljenje, prvi je znači proživljen Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to znamo iz drugih rivajeta, isto tako prvi koji ulazi u dženet. Onda ulaze drugi ljudi iz njegovog umeta i onda dolaze drugi poslanici, znači ne ide se po zaslugama ono da prvo u dženet idu poslanici, ne, nego prvo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ulazi i prvi polaže račun, znači oni koji su posljednji došli na dunjalu, znači umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isto njegov i Milet po rivajetu isto. A isto smo mi, znači, od Mileta Ibrahima, alejhi selam. To znamo iz Kur'ana, iz Hadisa, znači ima i da smo od umeta, a i da smo od Mileta Muhammeda, sallallahu alejhi selam, jel? Dalje, ovdje pod jedan komentar pod 1674 kaže, sama činjenica da je Muhammed, sallallahu alejhi selam, gledao robinju koja je igrala, a u kojoj se iskupila djeca i žene, kao činjenica da je pozvao Ajšu da to vidi, a da to nije zabranjeno, ukazuju da igra i zabave ove vrste nisu zabranjene pod uvjetom da se tu ne miješa ljudi žene i da se ne čini drugo što je, znači, što nije dopušteno. I to smatramo u Barek Puri i nema šta da smatra. To svi muslimani možda da smatraju. Kad je hadis tu, kad nije slab hadis, kad je vjerodostan, kad ima dosta rivajeta po tom pitanju, još se tamo spominju neke ratne igre da su plesali oni abesinci, to je poznato. I tako dalje, to je znači potpuno dozvoljeno i to se može znači u mesčedu raditi. To je u mesčedu bilo, znači nema nikakvih problema za to. Mešćid inače može da se koristi i za vježbe, i za trening, i za hrvanje, i ovu zabavu, igru djece, znači nikakvih problema nema. Samo da se ne radi ono što je zabranjeno. A što se tiče mešćida i ove neke zabave i to igre, vidimo da to može, da je to halal. Što se tiče žena, znači naveo sam brojne dokaze, nikab nije vađib, nije fard, nije farz, on je bolji od hidžaba, ali hidžab znači postoji u islamu. To je jedna stvar. Druga stvar, i kad sam to rekao, ne znači to da je dozvoljeno ženama da se slikaju i da izbacuju svoje slike po internetu i da drže predavanja i tako. Što se tiče glasa, to nije avret, to nema problema da žena drži predavanje, normalno. A ako će da ima, da kamera snima video, onda treba da nosi nikab u takvim situacijama. Kako sad to? Rekao si da nikab nije vađib, onda ne smije. Pa ne smije da pokaziva lice. Ima obaranje pogleda. Pogled se obara, ne samo da se ne bi vidio drugi čovjek ili druga osoba, isto tako spušta se lice, obara se, znači ne samo oči, nego spušta se, znači da ne bi tebe gledali. Ima to isto, što se tiče žena, što se tiče ljudi, nije problem da se oni snimaju, znači, osim onda ne smiju pokazivati avret. Znači, hidžab kad imaš, ne znači da možeš izbacivati svoje slike na internet. Ne znači. A kad imaš nikab, onda nije problem da se snima ako je neko predavanje, inače avret, znači glas žene nije avret, da priča normalno, da drži predavanja, jer su pitali su znači i muslimani i majke vjernika i vjernica, znači žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem poslije njegove smrti, znači o vjerskim pitanjima, oni su prenosile normalno, govorile su i prenosile su hadise i komentare i tako dalje, sve što su zapamtili od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a to je iz Kur'ana, znači da se s njima priča iza zastora, znači avret u tom kontekstu nije zabranjen, niti je ikad zabranjen, osim, jeli, drugo je sa što čovjek ne smije da se udvara, da lažno priča s nekim ženama, da odvadi u zabludu, niti žene smiju njega, niti smiju da koketiraju, niti da zavode glasom. A drugo je običnim glasom. Neki smatraju, misle tamo, ne može žena da se javi na telefon. Kako ne može? Može. Halo, ko je taj? Aha, alejkum selam, nije tu, doće. Ili, evo ga, sačekaj, drži. To može. Gdje je to da nema? Gdje je to u tom kontekstu da je glas zavrt? Da ne smije. Iz Kur'ana mogu žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a da ne može jeli neka muslimanka preko telefona, kao plaše se fitneta, daj bježi,
Prvo, to je pretjerivanje. To je zabranjeno zabraniti. To nije zabranjeno, navodio sam evo ajete i hadise po tom pitanju, ima dosta toga. Što se tiče ovoga rivajeta, kaže ovaj Asim nije pouzdan ravija, on je znači slab rivajet, ali ima i drugi rivajeti, znači što se tiče da će prvo Muhammedu sa osam, znači puknut, otvoriti se kabur, ima i drugi rivajeti, jel? Dalje, od Ajše radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao među prijašnjim narodima bilo je nadahnutih ljudi. Ako takav postoji među mojim sljedbenicima, da je to Omer ibn Hatab. Znači Omer radijallahu anhu je od onih nadahnutih ljudi. Ovdje kaže oni koji dobro shvaćaju, shvate, dobro razumiju, proniknu, znači shvate propise, tako da to je znači poznato. I Omer je jedan od takih, znači. Ovo su sve znači rivajeti, između ostaloga o vrijednosti Omera, a vidimo i o vrijednosti Ebu Bekra, isto se spominje s njim zajedno. Kaže, dakle, od svih stvorenja ja ću biti prvi proživljen na sudnjem danu. Potom će biti proživljen Ebu Bekra i Omer, pa onda oni koji su pokopani, znači, u Bekri, znači, mezari, ono, u Medini odmah, kad se okreneš prema Kibli, znači, desno od mesdžida, ko nije bio. Pa onda vjernici iz Meke, pa vjernici iz Medine i ostali mjesta između dva harama i tako redom. Inače, rekli su da je slab rivajt. Što se tiče ovoga Asima, Ibn Hajar kaže da je on slab prenosilac hadisa, pripada u sedmoj generaciji, a on je brat Ubejdulaha. Znači, to su od ovih ljudi, Allah najbolje zna, jedan od ovih poznatih karija što prenosi, znači, jedan od rivajeta kuranski, znači, Hafs an Asim, ovdje se spominje, znači, ima, vidite ovaj Hafs an Asim, pa njegov sin Omer, pa onda njegov sin opet Asim i taj se smatra slabim ravijom. A zna tako da se spominje za ove neke karije, vrhunski karije, učač Kur'ana, što se tiče kao prenosac hadisa, smatra ga slabim. Zašto? Pa zato što ono opušten čovjek bude, nije mu to struka. Što se tiče ajeta i hadisa, recimo, nije isti. Što se tiče, znači, zapamtiti Kur'an i detalje, one, svaka fetha, dama, kesra, svako slovo, kako se izgovara, dužina, sve to na pamet znaju, to detaljno prati. A ovo drugo, ono, čuo sam, prenešeno mi je, čuo sam hadisovi učenjaci, vide jedno, dva, po, tri put, nekoliko puta prenese neki slab rivajet, ma kakav, ovo je slab ravija, to nema tu, znači, kod njih kompromisa. E, tako se i ovdje dešavalo, Allah najbolje zna, imamo tako primjera za ove stvari. Znači, nema tu ovaj pametan, dobar karija, ovo, nego dobar čovjek sve, ali prenosi slabo, slabo zapamti, pomiješa, pobrka, on je slab ravija, jako iskren, i tako dalje. To se, znači, dešavalo i to su poznate stvari. Tako imamo primjer što se dešava ovako, ovi neki poznati, recimo, vozači ovih bijesnih kola i trke, vozač formule ili vozač tamo ralija ili relija ono kroz šumu gdje voze kroz. Znači, tu je njihova struka, vozi sve, znači sudari po 250-300 km na sat i opet uspije da preživi, zna kako kočit, kako se sudarit, kako ovo izbjegne. Onda uzme ovaj skije da skija tamo, misli, haj, dobro je sad to, šta, skije idu stotinjak km na sat, ja sam vozio auto preko 300. I normalno, samo pane koma tamo, sad se razbije. Ovaj drugi položi ovu dozvolu za letenje, helikopter leti, helikopter normalno oko svoje kuće gine sa svojim sinom. Tamo kad vozi rali krošom u 200 na sat, svaki šarav zna, svaki gaz, kako, gdje, svaki kamen na putu se studira sve, da bi što prije i bolje vozio i sve. I kad budu sudari, zna kako da se izvuče, zna kako se, kad se sudari, kako da bude minimalna šteta. Da ne pogine, da se ne povredi, tako dalje. Ali gine u to jedno je helikopter nesreći, znači olako prihvata. Tako i ovaj, davam primjer ovdje. Vrhunski vamo, znači kari, ali što se tiče hadisa, lako to prihvata. Dođu islamski učenjaci, mu hadis samo kada je ovaj slab, od njega se ne prihvata. Kakav on? E, o tome se radi. Znači, zato sam dao primjer i iz Dunjaluka i ovdje. Znači, ako je neko ekspert za nešto, šta ga imaš pita za neke druge stvari? Vidiš nekoga tamo, mlati se u ringu ili u kavezu, biju ga u glavu, ga udaraju, udaraju neke i onda ga pitaju nekim vamo stvarima. Ne zna ništa drugo nego to, a i u tome nije nešto dobar. Šta ga imaš pitat, šta ima pojma? Pitaju neke tamo sportiste, neke košarkaše, fudbalere, o nekoj policiji, o nekim problema. Ne zna ništa bolje nego šutat loptu i bacat loptu. Ništa drugo ne zna, to mu je struka. Šta ga imaš pitat? Evo ljude koji su završili godinama školu, vrhunske hirurge, šta ga imaš bolan pitat o teđvidu? Šta ga imaš pitat o Kur'anu kad nema pojma o tome?
ima muslimanski ime, nikad se u životu nije oprao od velike mare nužde, ne zna abdest uzeti. Šta ga pitat? Doktor ovo ono, jes doktor, zna operisat tom, niko ne poreće, ima diplome, radi, bavi se s tim. Ali kad nije učio vjeru, nema pojma vjeri. E tako isto ovo. Uče tamo Kur'an, karije, vrhunske, sve u redu. Ne izučavaju hadis, olako prenose slabe ravije, od slabih ravija, ono dođe učenjaci hadisa, kao, ma kakav ovaj slab ravija. Drži se ti onoga što znaš. Dalje, u jednoj predaji koja je merfu ocjenjena od Ebu Sejda, kad stoji da je neko pitao Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniče, a kako neko postaje nadahnut? On reče tako što melek govori njegovim jezikom. Allah najbolje znao, ne spominje ovdje, znači, gdje ima hadis i koja mu je ocjena ništa. Ali kaže da je merfu da uzdignu do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali ne kaže ocjena i ne kaže u kojoj knjizi ima. Jer ovo vidimo, ovaj događaj otprije bilježe i Muslim, i Nesa, i Buhari, i tako dalje. Od raznih ravija. Kako onda da ovaj nadahnut ovako čovjek sa ovim sve kvalitetama, znači, Omer radi Allahanu, kako da sve to desi i da on ne bude halifa? Kako nekom onda nije jasno da on morao trebao da bude drugi halifa, da je to, da nema bolje od njega? Kako nekom nije jasno? Ali? Dalje, sljedeći rivajt od Abdullah ibn Mesuda radi Allahanu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: sad će se pred vama pojaviti čovjek od stanovnika Dženeta, pa se pojavi Ubekr. Zatim reče: sad će se pred vama pojaviti još jedan čovjek od stanovnika Dženeta, pa se pojavi Omer. Ovaj rivajt od Mesuda je garib, znači slab. Slab rivajt, kaže ovdje, ovaj hadis je slab. U njegovom senedu se nalazi ovaj Muhammed jedan ibn Humejd, koji je slab, a i ovaj Abdullah ibn Seleme, koji je, kaže, iskren, ali je pred kraj života posenilio, tako da je ovo slab rivajt. Ali da su oba dvojica u dženetu, da su to najbolji ljudi iz umeta, imamo brojne druge rivajte koji to podržavaju. Znači, taj tekst potvrđuju, nema u to sumnje nikakve. Od Ebu Hurere da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: dok je jednom prilikom neki čovjek čuvao svoje ovce, dođe vuk i uzme mu jednu ovcu. Priđe mu njen vlasnik i istrgnu je od njega. Vuk reče: šta ćeš raditi onoga dana kad, to jeste kada ona neće imati drugoga čuvara osim mene? Znači, ovca. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ja u to vjerujem, a vjeruju i Ebu Bekr i Omer. Kaže Ebu Seleme, njih dvojica tog momenta tu nisu bili prisutni. Ovo je rivajt sličan koji je spomenut i prije, a i pod 3956 isto kao i prethodni rivajt. 3957 od Enesa radijallahu anhu da je rekao: jednom prilikom se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer i Osman ispeše na brdo Uhud, a ono se pod njima poče tresti. Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče: smiri se, na tebi su vjerovjesnik iskreni i dva šehida. Znači, iskreni Ebu Bekr, ovi iskreni su ispred šehida. Najbolji su, znači, Enbija i Rusul, pa onda Siddiqun, pa onda Šuheda, pa onda Salihin, kao što spominje u Kur'anu ili u suri En-Nisa. Pa je Muhammed s.a.v. najbolji, inače najbolji poslanik, inače najbolji vjerovjesnik, i normalno da sebe prvoga i mora da objavi i spomene. A i znamo kad je govorio pohvalu o sebi, to je zato što je tako objavljeno, pa je govorio da nije to, znači, hvala i tako dalje. Onda, tu je, znači, Siddiq, to je Ebu Bekr radijallahu anhu, i onda najbolji posle toga su dva šehida, jeli? Znači, i Omer i Osman radijallahu anhuma. Ovo je poznato, jel? Poznati ovaj događaj, imaju slični hadis koji govore o ovome. Ovo što se prenosi da vuk reče, kaže: šta ćeš raditi onoga dana kada nastupi smak svijeta, kada će ljudi od silnog straha zaboraviti na sve drugo, samo će brinuti kako da spasu sebe, ili kako će spasi sebe svaki čovjek. A može biti da će pomrijeti ljudi, da će ostati još neke životinje. Znači, može biti tako da će ostati možda stoke i ovaj vukova, jel? Može biti da će neke životinje, ne mora znači da će ljudi, jeli, biti zadnja stvorenja koja će živiti. Može biti da će biti drugi stvorenja, jel? I na dunjaluku, na zemlji, znači, a i na nebesima, jel,
kako koji melek i Allah najbolje zna, jel, možda kako i koji džin i to, jel. Znači, gdje nemamo teksta, stanemo, ne smijemo da dodajemo ništa. Ne špekulišemo. Ali možemo reći samo, znači, ono, one mogućnosti koje smo shvatili, razumili za ajet i iz hadisa i otprije. Kaže, ovo je jedan od hadisa u kojima se manifestuje mudžiza data Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ona se manifestuje, znači pokazuje i očitava i dešava se, znači, kroz činjenicu da je vuk Allahovom voljom progovorio i saopštio čobaninu istinu koja je često naglašavana u svim objavljenim vjerama, a to je da će smak svijeta neminovno doći i da će ljudi sve dobrote ovoga svijeta jednoga dana morati ostaviti. Ovo što se kaže u svim objavljenim vjerama, to je zabluda. Ovo je govor satanizma, otpadništva. Sve je objavljeno vjerama. Samo jedna vjera objavljena. Allah subhanahu wa ta'ala objavio samo islam. Nema drugih vjera. To što kršćani, židovi nazivaju i što spominju da je to vjera, da je ono, to nije od Allah, to nije od Boga. Jer nema drugog Boga osim Allah. Allah je Bog jedan jedini. Prema tome, ovo objavljene vjere i nebeske vjere što neki govore, to ja smatram otpadništom, paganstvom tih ljudi koji to govore i tako govore i još govore o tri monoteističke vjere. To su za mene teroristi, satanisti. To su za mene otpadnici, ako svi kad ibine muslimani. Kako može da bude židovi kršćan muvehid, da bude monoteista? Po čemu? Kakvi su to stihovi iz njihovih knjiga koje o tome govore? Znam ja te neke tamo izraze, te ja sam čitao Bibliju ovdje i studirao, nisu ovi drugi muhadisi. Ali nemoj da se ovo dešava ni u fusnoti, ni u komentarima, da bude da ima, kaže, osim objavljenim vjerama. Pusti bolan to, ko je objavio to? Ko to ima da objavi? Iznad sedam nebesa. Ko to ima osim Allah? Ko će to objaviti još? Izmislili možda vi pagani, pa to, ali to što su oni izmislili, što se poklapa s nama, nemoj govoriti da je to objavljeno. Da je od gospodara došlo i tako dalje. Nemoj govoriti, nemoj mušrike nazivati islamskim muvehidima. Nemoj mnogobožce nazivati da su jednoborci ili jednobožci. Nemoj paganstvo nazivati jednobožjem ili jednoboštvom. Dalje. Što se tiče muslimove predaje rivajeta, ovoga hadisa, to jest ovoga događaja, stoji da se ispeli na brdo Hira pored Mekke. U prethodnom hadisu stoji da se ispeli na brdo Uhud pored Medine, dok u trećoj predaji, o kojoj će kasnije biti riječi, stoji da se ispeli na brdo Sebiru pored Mekke. Iako Mubarek Puri smatra da je najvjerodostojnija predaja u kojoj stoji da se ispeli na brdo Uhud pored Medine, kaže, ja mislim da se spomenuto više puta dogodilo na različitim mjestima i sa različitim osobama među kojima su uvijek bili vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer i Osman. Znači, to može da ne bi bila kontradikcija, to je svakako moguće da se desi. Jel? Kaže, iskreni Ebu Bekr, pošto mu je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon mirađa dao nadimak Es-Siddiq iskreni, a dva šehida su Omer i Osman jer su obojica bespravno ubijeni i tako postali šehidi. Ovo što se tiče, znači, nadim kao Es-Siddiq, znači, ja sam govorio o vrijednostima Ebu Bekra radijallahu anhu i prije, a u prošlim predavanjima, znači, iz ove Tirmizijeve zbirke, pa kad su oni došli, jeli, govorili, eno, tvoj onaj prijatelj, a misli su na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, govori tako i tako, da je, a dešavanja su bile, znači, Isra i Mirađ. Pa pita Ebu Bekra, je li to stvarno tako rekao? I sad oni poletiše, ono, jes, stvarno je tako rekao. Misle, sad će ga napustat, će on zanijekat. Kaže, ako on to rekao, ja to vjerujem. E, na osnovu toga i toga događaja Es-Siddiq, to je taj iskreni koji uvijek potvrđuje istinu. I poznato je, znači, da on, i kad je primio islam, kako se spominje u nekim rivajetima od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je, znači, svi ljudi, ono, kad im je govorio o islamu, stali bi malo da razmisle. Kad bi im rekao, kad im pročutao ajete, da razmisle. I to je normalan proces, da ljudi stane da razmisle. Ali Ebu Bekr je bio toliko dobar čovjek, još je poznavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, još, znači, toliko mogao da shvati, toliko razumije i čisto srce ima, kada čin sam mu rekao, čim sam ga pozvao u islam i naveo mu dokaze iz, znači, ako je pričao s njim, to su već hadisi, još ako mu je citirao neke ajete, normalno da je ajete hadisi. On je odmah rekao da vjeruje, odmah prihvatio islam. Dok se drugi ljudi onda razmisle da vidi bar jedan dio vremena, jel? Što je nije normalno. Što je normalno, pogotovo ako te ne zna niko. Ako te ne zna, ako si kako, ako neki stranac hoće da ti nešto kaže, da ti nešto kaže, poslušaj ovo, normalno da treba malo razmišljati, ali njegovo srce je toliko čisto, toliko to bio dobar čovjek, da je odmah, kaže, prihvatio.
ovo bilježe mnogi ove događaje, vidimo i Ahmed u Musnedu i Buharija i Ebu Davud i Nesaj u Sunanima. Dalje. Vrline Osmana. Nije čudo što, znači, i kod Tirmidija, prvo vrline Ebu Bekra, pa vrline Omera, pa vrline Osmana. Zašto? Pa ovaj treći i najbolji čovjek umetu. Treći, trebao da bude treći halifa, i bio treći halifa i tako dalje. Sa dva nadimka, Ebu Amr i Ebu Abdullah. Po djeci, znači, bio je oženjen sa dvije ćerke Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sa jednom je imao jedno dijete, kako kažu, pa spominju tamo neki istoričari, to treba provjeriti sve lance prenosilaca. Dijete je to rođeno i umrlo je, navodno da je ptica neka skočila i čuknula ga u oko ili nešto, pa onda razvila se, znači ona zagnojila se rana ili bakterije ili nešto je bilo, pa je dijete umrlo. I znači nema potomaka, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nema od te svoje ćerke, znači da je potom što dalje nastalo. A druga što je bila udata za Osmana radijallahu anhu, nisu imali djece nikako. To isto spominju historičari. Znači, svo potomstvo, jeli sve što se veže za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je samo preko Fatime. A i Zejneb je imala kćerku, koja isto umrla, isto nije ostavila za sebe potomka. Znači, a što se tiče sinova, znači oni su svi umrli, jeli, kao dojenčad. Tako da sve je, znači, nastavljeno preko Fatime, jeli. Ne samo, znači, Hasana i Husajna, nego bilo je petero, šestero djece su imali, negdje spominju petero, negdje šestero djece, znači Hasan, Husajn i negdje kažu Muhsin, ali negdje kažu Muhasin da je bio to Muhasin, znači umro kao dojenče, a dvije su čerke preživile i jedna od njih je bila udata Zomera, radijallahu anhu, i dvoje djece je imala sa njim i tako dalje. A treća čerka isto umrla kao beba, kao dojenčel. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Hurera, kaže, jednom bijahu, Allahu poslanik sallallahu sallam, Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, Talha i Zubej na brdu Hira. Stijena se poče tresti, a vjerovjesnik sallallahu alaihi ve sellem reče, smiri se, na tebi su vjerovjesnik ili iskreni ili šehid. Znači, ovo da je Ebu Bekr, znači iskreni, to je jasno, to je najveći stepen. Zašto je to veći stepen od šehadeta? Pa zato što je radi isto oko oni. Isto išlo u bitke, u ratove, znači ono maksimalno od sebe davo, ali nije pao kao šehid. O tome se radi. A što se tiče i Omera, i Osmana, i Alije, i Talhe, i Zubeira, svi su oni ubijeni, svi su oni pali kao šehidi. To je poznato. Osman, znači treći halifa iz reda Hulefaur Rashidin. Znači Rashidun Hilafa, to je ta najbolja skupina ljudi i najbolja vladavina, znači hilafet. Nema islamska, muslimanska, šerijatska, hilafetska država, 100%. Nema nikakvog kompromisa. Inače, ili je 100% po Allahom zakonu, ili je nula. Nema tu polu muslima, nema tu malo sud po Allahom zakonu, a malo po šeitanovom, nema to. Primio islam prije nego je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počeo, se kaže, tajno sastajati sa svojim pristalicama u kućerkama ovoj. On je u predislamskom doba imao nadimak po djetetu Ebu Amr. Kad mu je supruga Rukaja rodila sina, dao mu ime Abdullah i se buze nadimak po njemu Ebu Abdullah. Dva puta je činio hidžu u Etiopiju, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da izađe sa vojskom na Bedr. Osman je ostavio kod kuće da bude pri ruci svojoj supruzi, a vjerovjesnik ovoj sallallahu alejhi ve sellem ćerki Rukaj, koja je tada bila, jeli, bolesna. Kada je Rukaja umrla, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega udade i drugu svoju ćerku Umu Kulthum. Osman je po vjerovjesnikovim sallallahu alejhi ve sellem ćerkama koje su bile za njim dobio nadimak Zu Nurejn, posjednik dvije svjetlosti. Što je jasan dokaz da su to bile dobre žene, dobre vjernice, jeli? Ćerke Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje ovaj hadis kaže, sadrži jedno od vjerovjesnikovi sallallahu alejhi ve sellem mu'džiza. On je znao da će Omer, Osman, Alija, Talha i Zubair pasti kao šahidi, što se i dogodilo. Prva trojica su, kako je poznato, ubijeni kao halife, dok su Talha i Zubair ubijeni kod Basre nakon što su odbili da učestvuju u borbi protiv muslimana nakon nereda.
Dalje. Od Talhe da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao svaki vjerovjesnik ima ličnoga druga, a moj lični drug bit će Osman, to jest ovdje kaže u dženetu. Što se tiče ovoga rivajeta, on je slab, prekinut i nije čvrst. Tako da se tu nema šta komentarisati, Osman je treći umetu i treći halifa, ali ovaj rivajet je slab. Tako da, znači 3, 9, 5, 9. Ovdje što se tiče arapskog teksta, provjerit ću, znači, ponovo tu još jednu stvar. Spominje se, znači, riječ Rafik. Rekli smo ono, Halil, to ne može Muhammed sa osam da uzme nikoga, a onda u kontekstu i u Koranu i kako on govori, znači, relacija među njega i ashaba, znači ono sahibukum, kao drug, kao što se prevodi kod nas može, a ovdje, znači, spominje ovo prevode kao lični drug, ovo, Rafik. A to je isto svakako jedna vrsta prijateljstva, ali kad se prevodi na naš jezik, bude izgubljeno. Znači, ovdje su dodali riječ kao lični drug, kao, eto, malo pojačano prijateljstvo. Inače, ima to, znači, taj Sadik, Halil, Habib, Refik i tako dalje, jel? To društvo, jel? Spominju se u hadisima, ono, Refik ili Ala, jel? Pa ima razna tumačenja, komentare šta to znači. Jel to znači uzvišeno društvo, pa onda u kontekstu može, kao eto uzvišen i neki poseban drug, pa posebno društvo. Pa onda isto neki smatraju se odnosi na meleke, a neki kad se spominje, znači ono u hadisu, Refik ili Ala, znači ono El Ala, znači u društvu Allaha, jer je to jedno od njegovih imena, znači El Ala. Imamo i kuransku suru, jel? Sura El Ala, jel? A to govorimo ono na seđdi. Subhane Rabbi El Ala, znači najuzvišeniji gospodar, znači uzvišen i mjestom, znači iznad sedam nebesa, a uzdignut, znači kao što sam kaže, jel, za sebe, uzdigao se iznad Arša, a isto tako uzdignuta i znači uzvišena svojstva, osobine, znači imena. Ali ovaj, konkretno ovaj rivajet, ovaj je slab, jel? Ko je bio Talha? Talha je znači jedan od desetorice, kom je obećan dženet, pa kao šehid u bici za devu 36. godine. Ili to je bolje rečeno fitna kod deve, a ne bitka kod deve. Isto u 63. godini života, znači kao i prvi i drugi halifa, i kao četvrti halifa, i kao Muhammed s.a.v. jel? A da je, jeli, Osman radijallahu anhu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem u dženetu, to ne sumnja niko nego neki munafik. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.